nakon skoro tri nedlje bez novoobolelih lica na teritoriji nadležnosti našeg zavoda i nakon uzorkovanja i pristizanja rezultata od 18.6., 22.6. i 25.6. imamo 15 novoobolelih lica na teritoriji Kosova i Metohije i 5 lica sa teritorije Srbije. Do sada smo testirali ukupno 1948 lica, od čega imamo ukupno 134 obolele. Moram da napomenem da smo 26.2020. godine otpušteni jednog lica iz KBC Kragujevac, imali situaciju da više nismo imali obolelih i da je svih 108 lica ozdravilo. Nakon toga, kao što sam rekao, poslednji rezultati potvrđuju 15 novoobolelih i to 12 na severu i 3 na centralnom Kosovu i Metohiji. Po opštinama situacija nam je sledeća: Kosovska Mitrovica 7 novoobolelih lica, Zvečan 2 novoobolela, Leposavić 2 novoobolela lica, Zubin Potok 1 novoobolelo. Što se tiče novoobolelih pacijenata, situacija je sledeća: u KBC-u Kosovska Mitrovica 3 lica su hospitalizovana, ostalih 12 je u kućnoj izolaciji. Napominjem da smo imali testiranje lica, kao što sam i rekao, iz kontakta i po medicinskim indikacijama sa teritorije centralne Srbije, koji su trenutno nalaze u Kosovskoj Mitrovici, i da tu imamo 5 pozitivnih, ali ne možemo da ih vodimo kao naše novoobolele na našoj teritoriji i o pozitivnim PCR testu su obavešteni nadležni instituti i zavodi za javno zdravlje.